Gradska opština Crveni krst obeležila je 15 godina postojanja i rada. Od osnivanja cilj ove opštine bio je da bude u službi građana, kaže predsednik ove opštine Miroslav Milutinović. Najveći problem koji će pokušati da reši naredne godine jeste komunalna infrastruktura. Od 23 sela, 19 sela još uvek nemaju kanalizaciju, sa čim mi nismo zadovoljni, mada smo ove godine uradili kao do ovih 14 što je trebalo, ove godine smo sve prioritete koje smo zacrtali uradili. Prioriteti u idućoj godini su nam takođe komunalna infrastruktura, rekao sam malo pre, voda, kanalizacija i saobraćajnice. Naredne godine, dodaje Milutinović, gradska opština Crveni krst nastaviće da rešava i socijalna pitanja. Pomažemo iz našeg skromnog budžeta, to je jedna jednokratna pomoć finansijska koju dajemo našim sugrađanima, druga je, mi smo jednu akciju napravili, predsjednik na pragu svojih sugrađana, te u paketima do 15.000 dinara pomažemo u hemijskoj robi, prehrambenoj robi. Imamo 3.000 Roma, siromaštvo i tekako postoji kod nas, siromaštvo je i na selu, ali zadovoljni smo, iz godine u godinu standard je sve veći i veći. Na svečanosti su uručene nagrade i zahvalnice pojedincima i organizacijama za doprinos u razvoju ove opštine. Aerodromi Srbije, tu je Pčelica, tu je Dom zdravlja, Direkcija za saobraćaj, počasni građanin je izabran na skupštini profesor dr. Bubanj, bivši rektor univerziteta, posebno priznanje je dobio i njegovo preosvećenstvo episkop Niški Arsenije, prorektor Union univerziteta Nikola Tesla, tako da danas je dan kada se zahvaljujemo našim prijateljima koji, jer ove zadatke koje smo uradili, bez njihove pomoći ne bi mogli. Posebnu pažnju gradska opština Crveni krst ove godine posvetit će i mladima, istakao je Milutinović.